Dobro večer, vrijeme je za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša i na samom početku vijesti dana. Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio rebalans budžeta, izdvojena sredstva za ugrožena poplavljena područja. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv tri osobe koje se terete za ratne zločine počinjene nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti u Prijedoru. Nadzorni odbor Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine smijenio predsjednika uprave te banke Ramiza Džaferovića. 110 putnika i 6 članova posade poginulo u padu aviona Air Alžira u Maliju. Nema preživjelih. Nastavljaju se izraelsko-palestinski sukobi na području Gaze. Iz Libije i dalje stižu vijesti o sukobima oko međunarodnog aerodroma u Tripoliju. Na današnjoj sjednici Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine delegati su usvojili izmjene zakona o budžetu institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obaveza naše zemlje za 2014. godinu. Rebalansom budžeta koji je predložilo Vijeće ministara i usvojilo predsjedništvo te predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, predviđeno je preusmjeravanje više od 7 miliona maraka iz državnog budžeta za područje ugrožena poplavama u maju. Predsjedajući Vijeće ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda kazao je danas da je posao dobro urađen. Ja mislim da je posao dobro urađen i da je on konkretan. Može se govoriti je li to malo ili puno. Ja očekujem od ostali nivoa vlasti da postupi na isti način, budući da znate da je proračun institucija Bosne i Hercegovine predviđena finansiranje prije svega administracije i da tu ima vrlo malo prostora za neke preinake, odnosno i bez ovih izmjena zakona ne bi ni moglo se napraviti ovo. Uštede su napravili svi budžetski korisnici svojim prijedlozima kojima su pojedinačni budžeti institucija smanjeni za 1%, čime je ispoštovan zaključak Vijeća ministara i više zaključaka sa sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine o budžetskim uštedama. Zbog objektivnih šteta i nastalih troškova tokom poplava uvažena je činjenica da su tri institucije, i to Ministarstvo odbrane, Obavještajno-sigurnosna agencija i Uprava za indirektno oporezivanje izdvojile niža sredstva. Delegat u klubu Hrvata Martin Raguš tokom rasprave koja je trajala nekoliko minuta upitao je da li su utvrđeni kriteriji prema kojima će ova sredstva biti raspoređena entitetima i Brčko distriktu, što je ovim izmjenama i predviđeno. Delegat u klubu Srba Mladen Ivanić ponovio je stav koji je jučer većina poslanika u predstavničkom domu imala, a to je da je 7 miliona maraka premalo za stanovništvo ugroženo u majskim katastrofalnim poplavama te zakon nije podržao. Predsjedavajući Doma naroda iz kluba Hrvata Dragan Čović kazao je danas da ima mnogo razloga zbog kojeg ovaj zakon ne bi trebalo podržati, ali s obzirom na to da ga je predstavnički dom prihvatio, smatra da i Dom naroda to treba uraditi. Bilo bi nekorektno da zbog našeg nadmudrivanja, obzirom da je zastupnički dom na način kako je prošlo, ali je prošao taj prijedlog izmjena i dopuna i da smo mi danas bili drugačije u većini, i ti 7 miliona ne bi došlo do tih ljudi. I da se mi ne bi nadmudrivali preko leđa ljudi koji su nastradali u poplavama, to je jedini povod i razlog zašto smo danas digli ruku. I evo, ti 7 miliona je danas na dispoziciji, odnosno može ići, bez obzira što se ja ne slažem na način kako će se on distribuirati preko entiteta, odnosno distrikta Brčko, međutim da ne raspravljamo o tome. Glasao sam za, rekao sam iz kojeg razloga, jer to je jedna mrvica ili jedna kap u moru koja ljudima treba i da to nismo uradili danas, o tome bi raspravljali vjerovatno kraj 9. mjeseca, već smo ušli u jesen. Nakon rasprave zakon je usvojen sa samo jednim glasom protiv, a prvobitno su delegati prihvatili da se ovaj zakon razmatra po hitnom postupku. Sredstva iz budžeta bit će raspoloživa nakon što izmjene zakona o budžetu budu objavljene u službenim novinama Bosne i Hercegovine, a do krajnjih korisnika doći će kada se na osnovu procjene šteta utvrde potrebe. Nadzorni odbor Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici u Sarajevu smijenio je predsjednika uprave te banke Ramiza Džaferovića. Ova smjena je obrazložena činjenicom da je njemu istekao mandat još u novembru 2012. godine, a na pitanje zašto nije smijenjen ranije odgovoreno je da je ovaj nadzorni odbor formiran tek 5. jula ove godine. Konkurs za imenovanje nove uprave bit će raspisan početkom naredne sedmice, a procedura imenovanja trebala bi biti okončana u roku od 30 dana. Na mjesto predsjednika uprave Razvojne banke Federacije privremeno je postavljen Berislav Kutle, a članovi nadzornog odbora istakli su da će biti ispitani navodi o iznošenju
dokumentacije iz Razvojne banke u noći sa 24. na 25. juli ove godine, o čemu će biti sačinjena informacija. Džaferović je rekao novinarima da će, nakon što dobije napismenu odluku o njegovoj smjeni od suda, zatražiti da takvu odluku stavi van snage jer smatra da je sjednica sazvana nelegalno te da on po zakonu o bankama ne može biti smijenjen, već samo razriješen. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv tri osobe koje se terete za ratne zločine počinjene nad žrtvama bošnjačke nacionalnosti u Prijedoru 1992. godine. Optužnica je podignuta protiv Mitra Vlasenka, Radeta Vlasenka i Drage Končara. Trojica optuženih se terete da su kao pripadnici Vojske Republike Srpske u okviru širokog i sistematičnog napada na civilno stanovništvo bošnjačke i hrvatske nacionalnosti u mjestu Kozarac u općini Prijedor sudjelovali u prisilnom progonu bošnjačkog stanovništva. Nakon tog progona odvojeni su muškarci od žena, djece i staraca. Muškarci su nezakonito zatočeni u logorima Trnopolje, Omarska i Keraterm, a žene i djeca starci prisilno protjerani sa područja Prijedora. Također oni se terete za ubojstvo 8 žrtava bošnjačke nacionalnosti u Kozarcu. Naime, prilikom pretresa sela su u jednoj ruševini pronašli 8 civila bošnjačke nacionalnosti koje su nakon toga izveli i ubili na tom mjestu pucanjem iz vatrenog oružja. Među žrtvama su uglavnom bili muškarci mlađe životne dobi, jedna malodobna osoba, najmlađa žrtva imala 17 godina. 6 osoba je pronađeno i ekshumirano, a za posmrtnim ostacima 2 osobe još uvijek se traga. Također drugo optuženi se tereti da je došao sa još jednom osobom u logor Trnopolje, odakle je izveo malodobnog MM, rođenog 75. godine, koji je odveden na prinudne radove, nakon čega je ubijen, a poslije rata pronađen i ekshumiran. Oni se terete za kazneno djelo zločina protiv čovječnosti iz članka 172 Kaznenog zakona Bosne i Hercegovine, a tužiteljstvo Bosne i Hercegovine će ovu optužnicu dokazivati pozivanjem oko 30 svjedoka optužbe i stručnih vještaka. Uz optužnicu je priloženo više od 100 dokaznih materijala, među kojima su i materijali i dokumentacija koja se odnosi na pronalazak, ekshumaciju i identifikaciju ubijenih osoba koje tretira ova optužnica. U nastavku OBN Info poslušajte komentar dana kolege Mime Šahinpašića. Mimo, izvoli. Hvala, poštovanje, dragi gledalci, u još jednom izdanju Vox Populija televizije OBN. Berko Zečević, inače predsjednik sindikata Univerziteta u Sarajevu, razočaran odnosom vlade kantona Sarajevo prema profesorima, ali i studentima koji će ispaštati zbog neodgovornosti, kako kaže Muhameda Kozadre, VD premijera kantona Sarajevo, koji nije u stanju niti primiti predstavnike univerziteta na sastanak. Problemi sa kojima se sreću univerzitetski kadrovi u Sarajevu, između ostalog, su ekonomska nesigurnost, neredovne isplate plata, nemogućnost primanja mladih kadrova, plate koje nisu izjednačene sa platama ostalih budžetskih korisnika. Ono što bukvalno zaprepašćuje, je činjenica da je većina tih ljudi iz vlade kantonalne završila upravo Sarajevski univerzitet i da prema tome nemaju nikakvo poštovanje. To je ono što fascinira. Taj osjećaj da treba pogaziti sve što si stekao, to je zabrinjavajuće. Sada se kupuje vrijeme pred izbore. Ali, kako kaže profesor, mi nećemo pristati na ništa manje od onog što tražimo. Naglašava i to da trenutno opštinski sud u Sarajevu radi, kako kaže, u korist vlade, ali se nada da će naredne sedmice iza bajramskih praznika, kako kaže, imati odluku o arbitru kojeg su imenovali za pregovore, ali za koje vlada kantona Sarajevo nije ni zainteresovana. Nažalost, kako stvari stoje, studenti će imati ispite samo od 1. do 8. septembra i tada se obustavlja rad. Zatvorit će se studentske službe, prestat će upisi, ali onog trenutka kada se zadovolje uslovi i obustavi štrajk, mi ćemo studentima sve nadoknaditi, kaže Zečević. I dodaje da su profesori i uposlenici na univerzitetu praktično na izmaku snage i da više ne mogu časno obavljati svoj posao, jer je niz problema koje opterećuju akademsku zajednicu. Mi više ne možemo. Ne može niko očekivati da naše porodice ne mogu živjeti, da ne možemo vraćati kredite. Mladi asistenti jedva preživljavaju jer treba im 20.000 maraka ako hoće da doktoriraju i ostanu u radnom odnosu. A eto paradoksa, takav zakon je donesen bez ikakvog znanja akademske zajednice, jer nije rektorat akademska zajednica. Nju čine svi profesori, a profesor poručuje da oni ne traže povećanje plata i da smatraju da je fair da svima bude isto. Neki su dobili platu 14. pa sad opet 25. Tako je bilo i prošli mjesec, tako su isplaćivani radnici kantona. Gdje je tu logika, a gdje je pravda, dodaje profesor Zečević. Na Sarajevskom univerzitetu zaposleni u nastavi, dakle profesori i asistenti, kako
se ističe, rade za skoro 80% pojedinci više u odnosu na normative i standarde koje je donijelo Ministarstvo obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo. Jer postoji višegodišnja zabrana prijema mlađih ljudi na fakultete i akademije. Ode, ljudi moji, sve ovo lagano propast. Nakon zatvaranja muzeja, pa onda se malo osvrnemo i pogledamo kakav je, recimo, odnos prema sportu, dvoranama i stadionima, sada je red i na akademsku zajednicu. Nedavno sam to rekao, pa nije zgore ih ponoviti. Šta će njima muzeji? Šta će im fakulteti? Muzeje svakako ne posjećuju, ni oni, a boga mi kod većine od etabliranih političara, od tamo negdje četvrto koljena unazad, nema pojma šta je muzej. I sad će se kao njegovi potomci, nakon šlijeganja u grad, brinuti o nekakvim zgradama sa starim stvarima. Dajte, molim vas. Ili možda univerzitet. Kome je od njih u interesu da fabrikuje pametne ljude, pa da mu ti pametni sutra preuzmu posao ili njegovom djetetu, Dajđiću, unuku? Nije lud. I ako hoćeš da školuješ, demokratija bosanska ti otvorila fakultet u svakom selu, pa izvoli. I onako njihova djeca nakon završetka idu vani na doškolovavanje. I hajte, molim vas, recite mi iz kog razloga oni potrebuju primjera radi Sarajevski univerzitet. Ne trebaju. Vraćamo se obje ninfu. Hvala Mimo. 110 putnika i 6 članova posade poginulo je u padu aviona Air Alžira u Maliju. Nema preživjelih, rekao je francuski predsjednik. Nakon samo 50 minuta leta, avion Air Alžira nestao je sa radara i sa njim je izgubljena komunikacija. U avionu je bio 51 francuski državljanin. Mesdames, messieurs, l'avion d'Air Algérie. Dame i gospodo, Air Alžir avion u kojem je bio 51 francuski državljanin pronađen je sinoć u Gosi, istočno od Malija. Francuski vojnici tamo su na licu mjesta, osigurali su područje i istraga je počela. Du Mali à la frontière du Burkina Faso. Avion je jasno identifikovan uprkos tome što se raspao, rekao je francuski predsjednik, te naglasio da je pronađena crna kutija. Les soldats français qui sont déjà sur place. Istraga je u toku kako bi se utvrdio uzrok ove tragedije. Jedna crna kutija je pronađena i prevežena u Gao, gdje će biti pregledana